Juče je Šabac ostao bez još jedne svoje legende, Aleksandra Arce-Đenadića. Otišao je sekretar šabačkog Subnora, sportski hroničar i nekadašnji sportski radnik, dobar prijatelj, veliki čovek. Aleksandar Đenadić je rođen 1948. godine. U mladosti se bavio fudbalom, branio je za šabački Radnički, bio kajakaš, a uz fudbal je bio i fudbalski sudija i instruktor suđenja. Važio je za posvećenog sportskog hroničara, posebno fudbalskog kluba Mačva. Između ostalih knjiga, autor je knjige Provincijski Urugvaj, posvećenog Mačvi u periodu između dva rata, kao i dela posvećenog veku fudbala u Šapcu i šest decenija postojanja Opštinskog fudbalskog saveza. Radove je objavljivao u više nedeljnika i časopisa, najviše u Glasu Podrinja i Sportu u Podrinju. Aleksandar Đenadić sahranjen je danas na Šabačkom Novom groblju.